Iz katekizma Katoličke crkve broj 615. Doista kao što su neposluhom jednoga čovjeka mnogi postali grešnici, tako će i posluhom jednoga mnogi postati pravednici, piše Sveti Pavao u poslanici Rimljanima. Svojim posluhom do smrti, Isus je uzeo mjesto sluge patnika koji žrtvuje život svoj za naknadnicu, dok nosi grijehe mnogih, koje on opravdava uzimajući na sebe njihove krivice, Isus je nadoknadio za naše krivnje i zadovoljio Ocu za naše grijehe. Kad bi se Bog zadržao na pravdi, prestao bi biti Bog, kaže Papa Franjo i nastavlja. Samo mjera pravde nije dovoljna. S milosrđem i oproštenjem Bog ide iznad pravde, uključuje ju i nadmašuje u jednom višem činu u kojemu se doživljava ljubav koja je temelj istinske pravde. Milosrđe je posljednji i najviši čin kojim nam Bog dolazi u susret. Milosrđe je temeljni zakon koji prebiva u srcu svake osobe kada gleda iskrenim očima brata kojeg susreće na životnom putu. Milosrđe je put koji sjedinjuje Boga i čovjeka jer otvara srce nadi da smo ljubljeni zauvijek usprkos ograničenju zbog svoga grijeha. Radi nas i radi našega spasenja sišao je s nebesa. Sveti Ivan Pavao II. Piše kako je spasenje potpuna i cjelovita stvarnost, ali se ne može svesti samo na ovozemaljske potrebe čovjeka i društva. Čovjek nije sam svoj spasitelj. Spasenje nadilazi ono što je ljudsko i zemaljsko, ono je dar odozgo. Nema samo spasenja, nego samo Bog u Kristu spašava čovjeka. Evanđelje je radosna vijest o Božjem spasenju i to po njegovu milosrđu i milosti, koja se pokazuje kao pomoć potrebnomu oproštenje grešniku. Kad se pojavi ljudska bijeda, Bog kroz svu nju s kraja na kraj očituje svoju nježnost.